Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. Kad je Isus došao u Nazaret, reče narodu u sinagogi: zaista kažem vam, ni jedan prorok nije dobro došao u svom zavičaju. U istinu kažem vam, mnogo bijaše udovica u Izraelu u dane Ilijine, kad se na 3 godine i 6 mjeseci zatvorilo nebo, pa zavlada velika glad po svoj zemlji. I nik jednoj od njih nije bio poslan Ilija, dolik ženi udovici u Sarfati Sidonskoj. I mnogo bijaše gubavaca u Izraelu za proroka Elizeja, i ni jedan se od njih ne očisti doli Naaman Sirac. Čuvši to, svi se u sinagogi napune gnjevom, ustanu, izbace ga iz grada i odvedu na rub brijega na kojem je sagrađen njihov grad, da ga strmoglave. No on prođe između njih i ode. Dragi brate i draga sestro, evo današnje evanđelje upravo nam želi puno toga otkriti baš zbog mjesta radnje. Mjesto radnje je Nazaret. Nazaret u kojem se desilo najveće čudo valjda na svijetu. Desilo se upravo to čudo da je evo Bog se nastanio u osobi jedne žene, u osobi Marije, i po njoj postao vidljiv cijelome svijetu, svima nama. Bog je došao u Nazaret baš po Marinoj poslušnosti. Evo i današnje evanđelje želi nam reći upravo da u tom Nazaretu, tamo gdje se desilo najveće čudo, tamo gdje se desila poslušnost Marina i da je po toj poslušnosti Bog postao jedan od nas, danas tamo nebo ne može dotaknuti zemlju. Baš zbog ljudske neposlušnosti. Baš zbog toga što evo Isus dolazi u svoj rodni kraj, svoj rodni zavičaj, u sinagogi navješta riječ, ali su tvrda srca, tvrdokorna, neposlušna. I poslušnost upravo i je jedan okidač koji evo dozvoljava da jedna teorija spusti se u nekakvu praksu, odnosno da ono o čemu se govori, razmišlja, evo postane vidljivo, primjetljivo, opipljivo. Bog koji s neba želi doći k nama, upravo želi doći po ljudskoj poslušnosti. Želi doći po tome što čovjek evo prihvaća njegov način razmišljanja i pokušava ga evo utjeloviti u svojoj svakodnevnici. Evo i zbog neposlušnosti Adam i Eva su bili izagnani iz raja, rajskog vrta. I poslušnost, iako nije baš evo uobičajeno danas i govoriti o njoj, iako baš i nije popularna i moderna, ali ona je upravo suština naše svetosti. Neposlušnost suština je ljudskoga grijeha i ljudske gluposti. Evo i današnje evanđelje upravo nas želi potaknuti, evo da Isus se nastani kod nas. Da Isus ne samo prođe kroz nas, da Isus ne samo, evo kao što se to desilo u ovoj evanđelskoj sceni, Isus na kraju je samo prošao kroz taj narod, samo je, evo, nije se zaustavio kod njih. Evo, Isus danas nas želi potaknuti, evo, da upravo poslušni njegovim riječima, njegovim zapovjedima, tom jednom Božjem zakonu koji je došao i po njemu i u njemu se u potpunosti usavršio, evo, upravo po poslušnosti svemu tome želi se nastaniti i prebivati u nama i biti vidljiv također i u našim životima. Evo, neka nas ohrabre ove današnje riječi, da možemo hrabro slušati tu riječ i pokušati je utjeloviti u našoj svakodnevnici.